Politički događaji na Kosovu zauzimaju najveći deo javnog prostora, dok se uglavnom malo govori o inicijativama koji ukazuju na pozitivne primere društveno-ekonomskog razvoja, a koji utiču na kvalitet života običnih građana. Takođe se malo priča o inicijativama koje promovišu turizam i razvijaju različite turističke proizvode koji sve više privlače pažnju posetioca iz celog sveta. Poslednjih godina širom Kosova se razvijaju mnogobrojni sadržaji avanturističkog turizma, koji uključuju različite aktivnosti u prirodi, od planinarenja i alpinizma, preko sportskog penjanja i speleologije, do paraglajdinga i različitih sportova na vodi. Takođe se radi na izgradnji via ferata, avantura i tematskih parkova, kao i drugih sadržaja koji imaju za cilj privlačenje turista. Primetna je izgradnja hotela, letnjih kampova i restorana, a mnoga seoska domaćinstva i planinski katuni takođe su otvorili vrata turistima, nudeći tradicionalne prehrambene proizvode i nomadski način života. Među inicijativama za razvoj avanturističkog turizma na Kosovu izdvajaju se Outdoor Inn iz Zubinog Potoka i Marimangat iz Peći. Ove dve inicijative, svaka zasebno, ali i zajedničkim radom, doveli su do toga da značajno unaprede kvalitet turističke ponude i doprinesu promociji turizma kako u regionu, tako i u svetu. Inter je još 2013. godine započeo jednu veliku inicijativu za razvoj turizma u opštini Zubin Potok. Ta inicijativa nije imala samo ekonomski karakter, ona imala i jedan veliki društveni karakter, pre svega u smislu oživljavanja te sredine, stavljanja akcenta na tu sredinu i rebrendiranja kao jedne atraktivne destinacije za razvoj turizma. Ne samo, opet kažem, u ekonomskim benefitima, već i u tim nekim sociološkim, u smislu interetničke komunikacije, u smislu saradnje između različitih ljudi, dolaska različitih kultura u samo to mesto i pokazivanja vrednosti kako prirodnih, tako i društvenih vrednosti te sredine ostatku sveta. Në fakt, krenaria, po të them mbretëresha e komunës së Pejës mbetet turizmi, por neve na ka ngelur shumë punë që ta punojmë kurore në kësaj mbretëreshe. Unë besoj se Karshi Ballkanit perëndimor dhe shteteve në rajon nuk qëndrojmë keq me infrastrukturë, po ajo duhet të përpunohet edhe më tepër. Bjeshkët e Rrugovës, tashmë krenaria më e re, rruga e Peklenës, më pastaj ujvara e Radacit dhe shumë çka tjetër që disponon në ky vend i bukur, e bëjnë krenarinë e këtij vendi, po e haruar asnjë moment edhe shtegun kulturor, i cili është jashtëzakonisht i pasur, në vetë përmban 16 monumentet historisë, diversitetit fetar, trashëgimisë kulturore. Turistët vendor dhe vizitorët ndërkombëtar mund të ndalojnë dhe kanë mundësi të kënaqen duke shijuar këtë qytet fantastik që ka karakteristikat e tija, apo sikur e themi ne Peja ta mundson që në mëngjes të pish kafe në mëngjesit Buzlumit me pamje ka Bjeshkës, pastaj mund të drekosh dhe mund të darkosh në për kullat të cilat rëndëm janë shndruar në biznese private, e pastaj mund t'i bashkangjitesh edhe turizmit avanturier malor, i cili dita ditës po bëhet gjigant turistik për vendin, por jo vetëm. Među turistima Zubin Potok i Peć su postali nadaleko čuveni po via feratama. Via ferata je sistem čeličnih sajli i metalnih gazišta instaliranih u stenu, koji omogućava bezbedno penjanje osobama koje nemaju alpinističko iskustvo. U Zubinom Potoku je izgrađena via ferata na stenama Berima, koje se nalaze na padinama Mokre gore. Via ferata Berim je jedna od najdužih na svetu, a karakterišu je vertikalne deonice, prolazak kroz pećinu i viseći mostovi. Na početku via ferate Berim će vas dočekati vertikalna deonica od 80 metara koja vodi do pećine, na čijoj ivici se nalazi klupa za odmor. Oni koji su prošli kroz ovu avanturu kažu da je upravo taj deo najteži, te da se ovde suočavaju sa svojim nesigurnostima i strahovima. Taj osjećaj da se popneš na vrh, svako ko je planinario zna to, a to je da kada si nekako iznad i kada si na nekom vidiku sa koga vidiš, a posebno takav impozantan vrh kao što je Berim, kada možeš da vidiš sve ostale planine okolo od Kopaonika do Rogozne, pa i Prokletija, pa i Šar planine, plus kada popneš feratom i osjetiš to postignuće, sa retko čime može da se meri. Imalo je neki
tih delova koji su malo teži od drugih, koji su se činili da se ne mogu preći, da imala sam osjećaj u nekim momentima da želim i da se vratim, a znam da ne mogu da se vratim i onda vidim i druge ljude oko sebe koji su u istoj situaciji jer su isto tako, imaju i strah od cele te avanture, ali nekako smo jedni drugima uspeli da držimo strah i sam instruktor koji je bio sa nama, vodič koji je dosta uticao na to da onako podigne moral cele grupe i da nas nekako da podigne samopouzdanje. Odlučila sam se na nagovor prijatelja, ali zato što je Mokra Gora planina na kojoj sam ja odrasla. Gora je selo iz kojeg je moj otac, Čečevo, i taj vrh Berim sam gledala ceo svoj život svakog vikenda i prosto mi je bilo izazov i zadovoljstvo i čak neki osjećaj dužnosti da probam da iskoristim tu atrakciju koja postoji na Berimu i da uradim sve što je do mene, čak i da dodatno promovišem taj projekat jer sam smatrala da je jako bitan za Zubin Potok koji je inače i moj kraj i rodna opština. S jedne strane osjetila sam se ponosno na sebe što sam uspela da prebrodim strah koji imam od visine. To jeste jedna stvar. Druga stvar je kad sam videla oko sebe lepote prirode koje se nalaze na severu Kosova. Mislim da je pogled odande nešto posebno i stvarno treba vidjeti, a posebno je lep kada posle takvog napora i takvog puta koji čovek mora da prođe kada penje Feratu. U nastavku penjanja na Via Ferrati Berim smenjuju se horizontalne i vertikalne deonice, kao i kretanje po grebenu stene. Posebnu atrakciju predstavljaju dva viseća mosta, od kojih je prvi dužine 24 metra, a drugi predstavlja hod po žici dužine 9 metara. Ono što neko Feratu vizualno predstavlja jesu ti mostovi na Ferati, jer ti kada pređeš viseći most između dva grebena i odnosno i tu sajlu koju svi mogu da vide na fotografijama ili na snimcima sa Ferate, to je nekako nešto što ovu Feratu čini jako posebno. Kako bi penjanje bilo dostupno svakome, na Via Ferrati Berim su angažovani specijalizovani vodiči koji posetioce upoznaju sa opremom i uče ih osnovama penjanja. Takođe brinu o tome da ova celodnevna avantura bude pravo uživanje. Prema rečima vodiča, za ovaj posao je presutna ljubav prema prirodi i ekstremnim sportovima. Uloga vodiča je jako bitna, to ljudi koji dolaze pre svega treba da znaju. Vodič ima posebno mesto i zna se zbog čega se angažuje pre svega. Vodič najbolje poznaje tu stazu, poznaje sve elemente i tehnike penjenja, elemente spašavanja, poznaje celu okolinu gde se nalazi ta Ferata ili celo okruženje, naravno sva okolna sela, mora jednostavno znati sve u vezi tog kraja. U Peći su izgrađene 3 Via Ferrate u Rugovskoj klisuri, gde svojom atraktivnošću svaka na svoj način oduševljava posetioce. Sve Via Ferrate se nalaze na stenama iznad reke Pećke Bistrice, u prirodnom ambijentu koji svojom lepotom posetioce ostavlja bez daha. Posebnu atrakciju predstavlja viseći most dužine 40 metara na novoizgrađenoj Via Ferrati Marimangat. Pajtonome ty, shumica e turistave që vinë këtu e kanë një frikë më veti. Mujë me thonë ka plot raste kur shokë që udhtojnë bashkë në këtë Evropën vendosin që një më ndajt në Maqedoni ose në Serbi, njëri më ardh për shkak që nuk pajtohen marrë në Kosovë. Pa ata që vinë në Kosovë ndrojnë mendën 100%, mas pari thonë Kosova ka shumë e bukur se që na e kena mendu. E dyta thonë pse mediat edhe lajmet na kanë rrajt neve për Kosovën. Edhe e treta, ata bindën që në Kosovë është shumë ma sigurt se në rajon, edhe në Kosovë është shumë ma sigurt se në qytetet e tyne prej kajt vinë në Londër ose në Bruxelles. Audorini Marimangat nude mogućnost zainteresovanim turistima da u jednom putovanju posete obe destinacije i uživaju na Via Ferratama u Zubinom Potoku i Rugovskoj klisuri. Ferata u Peći je bila nešto lakša od Ferate u Zubinom Potoku na Berimu. Nema toliko vertikalnih uspona, mnogo više je tih
horizontalnih i blažih uspona, s tim što ima mnogo više prilike da se vi sami penjete, da dodirnete kamen, da se prosto osjećate kao da ste vi ti koji vode uspon, a da nemate baš toliko pomoćnih sredstava kao što je slučaj sa Feratom na Berimu. Sjajno iskustvo jer Ferata je relativno blizu grada. Isto tako ona se nalazi iznad Pećke Bistrice i kada ti penješ Feratu na tom grebenu i tim stenama iznad Pećke Bistrice, za nekoga ko voli prirodu, to je isto posebno iskustvo. Osim Via Ferata, ove dve opštine u ponudi imaju i druge turističke atrakcije. Lonely Planet je nedavno uvrstio opštinu Zubin Potok među 10 najatraktivnijih nepoznatih destinacija na Zapadnom Balkanu. A razvoj turizma u ovoj opštini se uglavnom oslanja na jezero Gazivode i planinu Mokra Gora. Jezero Gazivode je veštačka akumulacija izgrađena 70. godina 20. veka i poznata je po jednoj od najvećih zemljenih brana u Evropi. Naročito je atraktivno tokom letnjih meseci kada ga posećuju mnogobrojni turisti. Ovde se uživa u različitim sportovima na vodi. Postoji bezbroj razloga da se dođe u Zubin Potok, a isto tako mnogo razloga da se ostane. Pre svega ovde mislim na prirodne potencijale koji se ogledaju pre svega u reci Ibar, zatim u jezeru Gazivode koje je napravljeno na istoimenoj reci, a zatim i na planine Mokra Gora i Rogozna. Mokra Gora je inače planina koja sve više iskorišćava svoje turističke kapacitete. Zubin Potok, to je vazdušna bajanja. Redovno odlazim u Zubinu Potok, čak bavim se malinarstvom i redovno sarađujem sa zadrugom u Zubinom Potoku. A i u dobrom delu i kumujem u Zubinom Potoku. I znači Zubin Potok je za mene jedna vrsta tako pitomo mesto, tako sadržajno mesto, jedna prava oaza, vazdušna banja jednostavno. I treba iskoristiti. Ja mislim da sistem tu treba ozbiljno da se pozabavi sa Zubinom Potokom. Znači tu može da se napravi ta jaka neka kulturološka veza i gde će u pravom smislu Zubin Potok da bude reprezent ili da prezentuje pravu kulturu s ovih prostora. Na jezeru Gazivode već intenzivno kreće izgradnja kapaciteta smeštenih. Pre svega imamo već 3 hotela, bezbroj vikendica i ostalih, da kažem, smeštenih kapaciteta u privatnoj režiji, tako da u dogledno vreme očekujem da sav taj kapacitet bude i iskorišćen. Reka Ibar koja protiče kroz Zubin Potok je takođe privlačna posetiocima za ribolov, kajaking i rafting. Na Ibru se poslednjih godina organizuje i svetski kup u raftingu. Opština Peć se u razvoju turizma fokusira na nekoliko turističkih zona: Rugova, Beli Drim i grad Peć. Në fakt, potenciali më gjigant që ka komuna e Pes është potenciali natyror, por potenciali natyror nuk zhvillohet pa ndihmën që e bën pushteti lokal. Në këtë rast, pushteti lokal e ka vënë si prioritet dhe këtë mund ta faktoj me planin zhvillimor komunal, i cili është dokumenti më i rëndësishëm afatmesëm për komunën e Pesë, duke vërë turizmin, në veçanti turizmin avanturier, në kryet listës së prioriteteve bashkë me agrobujqësinë. Ne kemi bërë shumë projekte që kanë të bëjnë me infrastrukturën, në veçanti për turizmin malor dhe atë avanturier, por edhe ky vit do të jetë një vit jashtëzakonisht i begat me projekte, sepse deri tani kemi pasur më tepër prioritet markimin dhe digitalizimin e shtigjeve të ecjes dhe favorizimin e shtëpizave të mysafirve apo guest house, duke pasur parasysh se jemi në zonën ta quaj ashtu më kredibile të projekteve ndërkufitare përsa i përket Ballkanit Perëndimor dhe projektit Majat e Ballkanit, ndërkohë që këtë vit më tepër jemi fokusuar tek Lumbardhi dhe do të ndërtojmë 4 ura mbi Lumbardh, duke dashur që PS t'i japim një imazh tjetër si atrakcion turistik. U obe opštine se radi na razvoju koncepta održivog turizma. Očuvanje biodiverziteta životinjskog i biljnog sveta na tom području je osnova i sama srž onoga što mi radimo u sistemu razvoja turizma. Ono što je nama jako bitno jeste očuvanje životinjskog sveta, pre svega mrkog medveda, to je jedno od retkih staništa mrkog medveda na samom Balkanu, i velikog tetreba koji je ugrožen i zaista jedno od retkih staništa velikog tetreba, a veliki tetreb je najveća
ptica na Balkanu, tako da smo jako ponosni na taj biodiverzitet. Naravno, tu je i reka, tu je i jezero, gazivode, sve ono što nosite prirodni potencijali i sve ono što mi radimo u sastavu turizma jeste očuvanje životne sredine sa jedne strane, a sa druge strane maksimalizovanje turističkih potencijala. U okolnostima u kojima živimo na Kosovu to naravno nije jednostavno. Postoje objektivne prepreke koje su godinama sprečavale razvoj tog regiona, uglavnom su vezane za političke probleme, ali ima i problema na samoj planini zbog nedostatka vladavine zakona. Često se uništava šuma i nažalost moram da kažem da je šteta na Mokroj zaista vidljiva, ali i dalje ima predela naravno u kojima može i da se šeta i da se obiđe još uvek netaknuta priroda. Tako da su potencijali ogromni, ali politička i ekonomska situacija naravno ovde predstavlja objektivne prepreke za za brži razvoj tog regiona, ali ima naravno organizacija koje daju sve od sebe da to promene i mislim da će se ubrzo videti, već se vide određeni rezultati njihovog dugogodišnjeg truda, ali verujem da će se ubrzo videti još više. Saradnja između dve opštine je pokrenuta i u okviru regionalne inicijative za razvoj turizma na planini Mokra Gora, koja obuhvata i opštine Istok, Tutin i Rože. Ovu regionalnu inicijativu je pokrenuo Institut za teritorijalni i ekonomski razvoj Inter u saradnji sa Marimangatom i regionalnom agencijom SEDA iz Novog Pazara, a takođe i uz podršku rukovodstva 5 pomenutih opština koje okružuju planinu Mokru Goru. Saradnja sa kolegama iz Peći je jako bitna. Ta saradnja se razvija godinama, ona je iskrena, plodotvorna je. Mi imamo negde i slične ciljeve u razvoju turizma, ne samo razvoju turizma, nego i u razvoju nekih socijalnih aspekata međuetničke saradnje i međuetničke tolerancije, takođe i u povezivanju različitih poslovnih subjekata. Ono što je pozitivno u toj saradnji jeste da i kolege iz Peći i mi zaista pokušavamo da učinimo sve u razvoju svojih sredina, u promociji svojih sredina, u očuvanju životne sredine, a takođe i u toj nekoj razmeni iskustva, razmeni znanja, razmeni turista između tih sredina. Found it on Google. I like it so far. It's beautiful. I'm really excited to try the climbs. But yeah. Mi treba da budemo jako srećni da od Grčke do Slovenije mi smo region koji u relativno blizu im može da penje dve zaista sjajne ferate. I to je nešto što nas čini posebnim. U Peći i Zubinom Potoku turistička sezona počinje u maju. Iz obe inicijative za razvoj turizma najavljuju nove, još uzbudljivije avanture.